Pozivam tužilaštva da reše nerasvetljena ubistva i mnogobrojna krivična dela kriminala, saopštio je gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković nakon što je svedočio u svojstvu oštećenog na suđenju bivšem ministru unutrašnjih poslova Republike Srpske Draganu Lukaču za nasilničko ponašanje na posebnoj sednici Skupštine Srpske 2019. godine. Tražio sam da institucije rade svoj posao, iznio sam svoje tvrdnje o ovom slučaju, kazao je gradonačelnik Banja Luke nakon današnjeg svjedočenja, te je dodao da se radi o krivičnom dijelu ugrožavanja sigurnosti i fizičkom nasilju. On je rekao da je odbio naknadu materijalne štete i da se ne osjeća ugroženim. Moja dužnost i odgovornost u tom trenutku je bila da se borim za pravdu i istinu s jedne strane, s druge strane da jednostavno u ovoj državi zauvijek nestane nasilja, pogotovo kada pričamo to da ministar unutrašnjih poslova bude taj koji će da to nasilje sije i da to nasilje prezentuje tu svoju silu u javnosti. Dokaz da je optužnica podignuta je dokaz da istina bila i jeste na našoj strani. Ja sam ovdje tražio samo da ustanove institucije urade ono što je u skladu sa zakonom, hronološki objašnjavajući sve ono što je bilo. Stanivuković tvrdi da je oslobođen svake krivične odgovornosti za sva djela koja su mu stavljena na teret. On je istakao da čeka da budu podignute optužnice za, kako kaže, kriminal i korupciju za koje je predao krivične prijave. I želim da danas ovo iskoristim upravo na taj način, da pozovem još jednom tužilaštvo, sve odgovorne ustanove da rješavamo ono što je stvarno pitanje. To su, kažem, nerasvjetljene ubistva, to su nasilje na novinarima, na onim koji pronose upravo ovo o čemu mi danas govorimo, ono za što se mi borimo i da očekujem da u tužilaštvu, evo, moji advokati, čitav pravni tim, insistira na sav kriminal u pandemiji koronavirusa, na sav kriminal koji smo vidjeli kada govorimo i zločin u aferi Kiseonik, i to su stvari na kojima mi istrajavamo. Podsjećanja radi, okružno javno tužilaštvo u Banja Luci podiglo je u aprilu 2021. godine optužnicu protiv bivšeg ministra Dragana Lukača zbog ugrožavanja sigurnosti Stanivukovića, koji je tada bio narodni poslanik. Po optužnici, ministar unutrašnjih poslova je u decembru 2019. godine za vrijeme 9. posebne sjednice Narodne skupštine vrijeđao Stanivukovića, a zatim ga udario otvorenom šakom po licu. Proces suđenja biće nastavljen 16. marta.